Dosadašnja stopa minulog rada od 0,5% nije održiva, a smanjenje smo izabrali kako ne bi došlo do otpuštanja u javnom sektoru, jer je fond za plate ograničen, poručila je predsjednica Vlade Republike Srpske. Željka Cvijanović je rekla da se radi o neznatnoj korekciji minulog rada i da je do promjena došlo i u okruženju, zbog čega nema razloga za proteste. Pa svako ima pravo na proteste. Zašto će prijeti protestima? Zašto će prijeti protest, zašto se mijenja minuli rad? Pa vidite, i u federaciji u Srbiji je promijen minuli rad. Ovakve tvrdnje u sindikatu ne žele ni da čuju. Iz Granskog sindikata radnika unutrašnjih poslova poručuju da vlada hoće da smanji plate radnicima u policiji, koje 10 godina nisu povećavane, dok su se cijene proizvoda i usluga konstantno povećavale. Radi se o platama koji puni 10 godina nisu povećane i radi se o platama koje su za ovo vrijeme, za ovu deceniju koja je iza nas, obezvrijeđene realno gledajući u minimalno 30%. Dakle, 800 maraka policajca Republike Srpske iz 2008. godine nije ni približno onome što je tih 800 maraka u 2017. godini. U sindikatu kažu da su suprotno ustavnim odredbama pojedina primanja ušla u osnovnu platu. Tako je u mjesečnu zaradu policajca od 800 maraka uračunat i topli obrok i uvećanje po osnovu težine prirode i posebnih uslova rada, kažu sindikalci, zbog čega je osnovna plata manja od 400 konvertibilnih maraka. Ako rasvakujemo platu inspektora MUP-a Republike Srpske, koji radi na rasvjetljavanju najtežih krivičnih dijela i zarađuje 1200 maraka, kada napravite strukturu, onda ćete vidjeti da njegova plata iznosi 642 marke. U sindikatu uprave, koji je također najavio protest, poručuju da i u ovom resoru plate 10 godina nisu povećavane i da će manji minuli rad najviše da pogodi radnike sa najnižim zaradama. Kako tvrde, u platu čistačice u zgradi Vlade Republike Srpske, koja iznosi 400 maraka, je uračunat i topli obrok, zbog čega je osnovna plata svedena na 260 konvertibilnih maraka. KV radnik ima platu 500 maraka, ukupnu platu 500 maraka, kad odbijete to on dođe na 363 marke. Znači, plate su manje nego plate kod nekih, daleko manje kod nekih u javnom sektoru, javnim preduzećima, i čak su ispod najniže plate u Republici Srpskoj. Niža stopa minulog rada će plate umanjiti od 0,2 do čak 8%, kažu u granskim sindikatima. Zbog toga su najavili da će 22. decembra, kada parlament Srpske na posebnoj sjednici bude raspravljao o budžetu i ekonomskoj reformi, izaći na ulice.